Я ти то старче, маленький. Я ти то старче. Добре, так? І тебе баба не молі. Чого ти дощ ці раку мене молі? Ми се сваджемо. І за що? Косу ми бля. Айде. Какі сон танк. Ей, мала. Ти бо ви ці баки в тої, ці речі баби. Да, да, вони кстачам. Светло крещение. Светло крещение. Дюхава. Третье крещение. Я остаси то букла. Да се не люби. Али ми яка ова мала. Остала ми тамо. Тамо. А те те гаути. Те те гаути. Те ли кате ни раба. Те те нам те мусла. Те те мусла. Те те мусла. Те Ja sam mislio da nisi u kruhu tišku danas. A ti bili? A šta je za sve? Nis, daleko je. Dan, dobro. Bravo. Ciao. Ciao, dobar dan. Možemo da se utišemo, da počnemo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. U ime Tvoje, Gospode Bože istine, jedinorodnoga Sina Tvoga i Duha Tvoga, Svetoga, stavljam ruku svoju na sluškinju Tvoju Lorenu, koja se udostojila da pribegne svetom imenu Tvome i da se sačuva pod okriljem krila Tvoje. Udalji od nje onu staru obmanu i ispunije verom u tebe i nadom i ljubavlju da bi poznala da si ti jedini istiniti Bog i jedino rod
Bog tvoj, Sin, Gospod naš Isus Hristos i Sveti Duh tvoj, daju da po ljudskim zapovestima tvojim ispunio sve što je tebi ugodno jer tebi. Jer ako čovjek to čini, bit će živ u tome, zapiši u knjizi života tvoga i posljedi nije stadu nasade tvoga da se u njoj proslavi sveto ime tvoje i ljubljenoga Sina tvoga, Gospoda našega Isusa Hrista. I životvornoga duha tvog neka oči tvoje uvek gledaju na nju milostivo i usliš i uši tvoje da čuju glas molitve njene obraduje u delima ruku njenih i u svemu rodu njenom da bi se ispovedala tebi obožavajući i slaveći tvoje veliko i svevišnje ime i hvali i hvali. Obraduje delima ruku njenih u svemu rodu njenom da bi se ispovedala tebi, obožavajući i slaveći tvoje veliko i svevišnje ime i hvalila te svakda u sve dane života svoga jer tebe pevaju sve sile nebeske i tvoja slava Oca i Sina i Svetoga Duha sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Zaprećuje ti se, zaprećuje ti đavole, Gospod koji je ušao, došao u svet i živeo među ljudima da uništi tvoje nasilje i izbavi ljude koji na drvetu krsta pobedi neprijateljske sile. Dok se sunce pomračavalo i zemlja se tresla i grobovi se otvarali i tela svetih ustajala, koji smrću razori smrti satre onoga koji ima državu smrti, to jeste tebe, đavola, zaprećuje ti Bogom koji je pokazao drvo života i postavi kerovime da ga plameni vijućim se mačem čuvaju, budi zaprećen i odstupi, jer zaprećujem ti onim koji je po moru išao kao po suvu, koji je zapretio buri vetrova, kojega pogledi sušuje bezdane i pretnje rastapa planine, jer oni sada zaprećuje tebi preko nas, uplaši se i iziđi i odstupi od stvorenja ovog i nemoj se vraćati, nisi se skrivati u njoj, niti ga sretati ili dejstvovati u njoj, ni noću, ni danju, ni u ponoć, ni u podne, već otidi u svoj tartar sve do pripremljenog velikog sudnjeg dana, uboj se Boga koji sedi na herubimima i nadgleda bezdane pred kojim drhte anđeli, arhanđeli, prestoli, gospodstva, vlasti, načala, sile mnogokih herubimi, šestokrili serafimi, pred kojim trepti nebo i zemlja i more, i sve što je u njima iziđi od supio zapečaćenog novoizabranog vojnika Hrista Boga našega, jer ti zaprećujem onim koji hodi po krilima vetrova, koji čini anđele svoje duhovima i slugama svojim, oganj koji spaljuje, iziđi i ustupi od ovog stvorenja sa silom svojom i svima anđelima tvojim, jer se proslavi ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Bog sveti, strašni i silni u svim delima i sili svojoj neshvatljiv i neistražljiv, on koji je predodredio tebi đavolu mučenje u večnim mukama preko nas, nedostojnih slugu svojih naređuje tebi i svoj pomoćnoj sili tvojoj, da odstupite od novo zapečaćenog imenom Gospoda Bog, Gospoda našega Isusa Hrista, istinitog Boga našeg, tebi sve zlom i nečistom i prljavom i odvratnom i tuđem duhu zaprećujem silom Isusa Hrista koji ima svu vlast na nebu i na zemlji, koji je rekao glumom i nemom demonu, iziđi iz čoveka i više ne ulazi u njega, odstupi i poznaj ništavnost svoj dan i nekoliv i vezat učini organizom vodu i vode sinu i napravio koji se jer je moć i vlast Hrista Boga našega sa Otcem i Svetim Duhom sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode, Savao te Bože Izraeljev koji isceljuješ svaku bolest i svaku nemoć, pogledaj na sluškinju tvoju i ispitaj i istraži i odagnaj od nje sva delovanja đavola, zapreti nečistim dusima, izderaj ih i očisti dela ruku tvojih i oštrim dejstvom tvojim brzo satri satanu pod noge njene, daj joj i daj joj pobedu
nad njim i nad nečistim dusima njegovim, da bi dobivši milost u tebe, udostojila se besmrtnih i nebeskih tajni tvojih i tebi slavu uznela, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Ti koji jesi vladaru, Gospode, ti si stvorio čoveka po liku svome i pogodobio i dao si mu pas večnoga života, a zatim kada je grehom otpao, ti ga nisi prezreo, nego si očovečenje Hrista tvoga ustrojio spasenje sveta. Ti sam je ovo stvorenje tvoje izbavio od robovanja đavolu, primio na nebesko carstvo tvoje, otvorio oči umanjenog, da bi svjetlost evanđelja tvoga sijala u njoj. Pridodaj životu njenom anđela svjetlo, koji će ga izbavljati od svake napasti vražije, od susreta đavoljeg i od demona podnevnog i od maštanja i priviđenja zlih. Isteraj iz nje svakog zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdjenog u srcu njenom. Isteraj iz nje svakog zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdjenog u srcu njenom. Amin. Isteraj iz nje svakog zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdjenog u srcu njenom. Amin. Duha prevare, duha zlobe, duha idolopoklonstva i svake gramzivosti, duha laži, svake nečistote, dejstvovane po nauci đavola, i učini je razumnim jagnjetom svetog stada Hrista tvoga, čestnim članom crkve tvoje, sasudom osvećenim, kćerkom svetlosti i naslednicom carstva tvoga, da bi poživeši po zapovestima tvojim i sačuvavši pečat nepovređenim i očuvavši rizu neuprljano, dobila blaženstvo svetih u carstvu tvome. Blagodaću i milosrđem i čovekoljubljem jedinorodnoga Sina tvog, sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i čudotvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pratiš što odgovaraš? Odričeš li se Satane i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Odričeš li se Satane i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Odričeš li se Satane i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svakog služenja njemu i sve gordosti njegove? Jesi li se odrekao Satane? Jesi li se odrekao Satane? Jesi li se odrekao Satane? I duni i pljuni na njega? Okreni se Hristuku. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Sjedinjujem se. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Sjedinjujem se. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Sjedinjujem se. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. I veruješ li u njega? Verujem u njega. Kao cara i Boga. Verujem u jednoga Boga Oca, svedržitelja Tvorca neba i zemlje i svega vidljivog i nevidljivog i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca, rođenog pre svih vekova, svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenoga, nestvorenog, jednosušnog Ocu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i oplotio se u Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vazeo na nebesa i sjedi sa desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Oca ishodi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno poštuje, zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se sa Hristom. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. I veruješ li u njega? Verujem u njega, kao cara i Boga. I pokloni se njemu. Poklanjam se Ocu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici, jedno sušnoj i nerazdeljivoj. Vidim bez blagosloven Bog koji hoće da se svi ljudi spasu i dođu u poznanje istine svakda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Vladaru Gospode Bože naš, ti zove sluškinju tvoju. Lorenu. Lorenu.
Tvoje sveto prosvećenje dostoje ove velike blagodati svetoga krštenja Tvoga slobodnije vetkosti i obnovije za život večne i ispunije silom svetoga duha Tvoga radi sjedinjenja sa Hristom Tvojim, da ne bude više čedo tela nego čedo carstva Tvoga blagovoljenjem i blagodaću jedinorodnoga Sina Tvog za kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Blagosloveno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i u vekove vekova. Amin. U miru Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj, za vješnji mir i spasenje duša naših, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, za mir svega sveta, za nepokolebljivo svetih Božijih crkava i sjedinjenje svih, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božnošću i strahom Božijim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, za ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božnošću i strahom Božijim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, za sve ovaj sveti hram i za one koji sa verom po Božnošću i Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, da se prosvetimo svetlošću bogopoznanja i pobožnosti, nailaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, da se pokaže voda ova, od gnanja svake zle, svake zamke vidljivih i nevidljivih neprijatelja. Pomiluj, da postane saučesnik i zajedničar smrti i vaskrsenja Hrista Boga našega, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, da sačuva odeću krštenje i dalom duha neupredanih za strašni dan Hrista Boga naše, Gospodu se pomolimo. Gospode pomiluj, da joj ova voda bude banja ponovno dođenja, da joj ova voda bude greba i da joj ova voda bude banja ponovno dođenja. Svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebi je Gospodi. Žalostivi i milostivi Bože, ti ispituješ srca i utrobe, ti jedini znaš tajne ljudske, jer nema stvari je nejavljene pred tobom, nego je sve pred tobom otkriveno pred očima tvojim. Ti sve znaš sve što meni nema i sve na mene. Kad na mene tvoj se tvoje vrati od mene, ne uzmi od te greke moj čas u ome ti koji imaš u obzir greke ljudi kada se kaju. I operi moj vrstveni čistotu tele sve u greke i prilavstveno dušo mi sve da me savršeno smijete svoj tvoj. Da vidimo gdje su ti desnicu duha od mene kod mene tvoje, najavljujući slobodu drugi, vidajući vera spojenom, je verom spojenom, sa neistakim svojim sa ljubim sam, da greka bio nezbrojno ne prihoda. O Gospode, jedin blagi, tvoj ljubi, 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 Tvoje Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Veliki si Gospode, i čudna su dela Tvoja i nema, i nijedna reč nije u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nijedna reč nije u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospode, i čudesna su dela Tvoja, i nijedna reč nije u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Jer si Ti voljom svojom proizveo sve iz nebiće u biće, svojom moći održavaš stvari i svojim promislom upravljaš svetom. Ti si od četiri stihije sačinio tvorevini sa četiri doba, venčao si godišnji krug pred Tobom drhte. Sve umne sile, Tebe peva sunce, Tebe slavi mesec, Tebi pristupaju, prisustvuju zvezde, Tebe sluša svetlost, Tebe trepte bezdani, Tebe služe izvori, Ti si razprostro nebo kao kožu, Ti si učvrstio zemlju na vodama, Ti si ugradio more pesko, Ti si razdio vazduh radi našeg disanja, Tebi služe anđelske sile, Tebi se klanjaju korovi, anđela mnogoki, herovimi, šestokrili, serafimi, stojeći u naokolo i leteći, pokrivaju se strahom od nepristupne slave Tvoje. Ti, dakle, Bog, budući bezgraničan i bespočetan, izreci, došao si na zemlju, uzevši obličje
svoga gospodaru nisi mogao gledati gde đavo muči ljudski rod, nego si došao i spasao si nas, ispovedamo blagodat, propovedamo milost Mesaja. Jordanski vodio sveti poslaši s neba, svetoga duha tvog i glave tamo skrivajućih se smije razmrskao. Stoga ti sam čoveku ljubivi care dođi sada silaskom svetoga duha tvoga i osveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam čoveku ljubivi care dođi sada silaskom svetoga duha tvoga i osveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam čoveku ljubivi care dođi sada silaskom svetoga duha tvoga i osveti vodu ovu. Amin. I daju blagodati iskupljenja, blagoslovi Jordanom, čini je izvorom netruležnosti, darom osvećenja, otpuštanjem grehova, iseljenjem neduga, pogibijom demona, nepristupačnom neprijateljskim silama, ispunjenom anđelske moći, neka beže od nje oni koji napadaju stvorenje tvoje, jer ime tvoje Gospode divno i slavno, strašno neprijateljima mi prizivamo, neka se pod znakom krsta tvoga satru sve neprijateljske sile. Amin. Neka se pod znakom krsta tvoga satru sve neprijateljske sile. Amin. Neka se pod znakom krsta tvoga satru sve neprijateljske sile. Amin. Molimo ti se, Gospode, neka odstupe od nas va vazdušno i mračno priviđenje, neka se ne sakrije u ovoj vodi demon mračni, neka ne siđe na krštavanu duh zli koji navodi pomračenje pomisli me. Držazuma nego ti, Gospodar, svih pokaži ovu vodu, vodom iskupljenja, vodom osvećenja, očišćenja tela i duha, oslobađenjem okova, praštenjem, sakrašenjem, prosvetljenjem duše, valjom ponovnog rođenja, obnovljenjem duha, darom usinovljenja, odećem netruležnosti, izvorom života, jesi ti, Gospode, rekao mi da se čisti budite, uklonite uklonite lukavstva iz duša vaših. Ti si nam darovao sviše ponovno rođenje vodom i duha, kom stoga javi se, Gospode, navodi ovo i daj da se krštavana u njoj preobrazi, da bi odbacila staroga čoveka koji se raspada u željama varljivim i obukla se u novoga koji se obnavlja po liku onoga koji ga je sastao, da bi postavši podobna smrti tvojoj krštenje postala i zajedničar tvoga vaskrsenja. Pazimo! Aleluja, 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 aleluja. Blagoslaven Bog koji prosvećuje i osvećuje svakoga čoveka koji dolazi na svet, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Božija Lorena, jelejem radosti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Lepo, cijelite leđima, leđa njena uz vaše grudi. E tako. Neće boli, Mila, neće ništa boli. Dobro, bebo. Na isceljenje duše i tela. Šta smo radili to, bebi? Na slušanje vere. Viš kako je lepo, šminkamo se. Ruke tvoje stvoriše me i sazdaše me. Viš, nema potrebe da plačeš. Da hodi po stopama tvojim. Mašić, aha.
Pa neće ja plaću. Nakon je napravio glavicu da je ne bi njoj odišao ovaj uprska. Pa malo je samo... Krštava se sluškinja Božija Lorena u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. Evo. Oblači se sluškinja Božija Lorena u odeću pravde u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Odeću mi podari svetlosti ti koji se odevaš svetlošću kao kanjino. Mnogo milosti Hriste Bože, jedino rodnoga Sina Tvoga Boga našega koji si nama nedostojnima darova vlasa. Očišćenju, svetom učtenju i božanstveno osvećenju, životvorno pomazanju, ti si sada blagoizvoleo da ponovo rodiš vodom i duhom sluškinju svojim osvećenom i daruješ joj ono što je vodnik i njemu ti grehova, ti sam gospodaru, milostivu stanu daruj njoj petom dara, sveto već svemoćno ga je Božem onoga duha Tvoga i pričašće svetoga tela i vlasne krvi Hrista Tvoga. Sačuvaj u svom osvećenju, svojom si u pravoslavnoj veri izdobio se častivoga i svih zamki njegovih. I spasama svim strahom tvojim sačuvaj u čistoti i pravdi dušu njenu da bi u svakom delu... Dobre, super. Pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga. Čitaj, moj oči, nos. Pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga. Pečadara Duha Svetoga. Sad ćemo. Nemojte budeš nevijek. Pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga. Pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga. Pečadara Duha Svetoga, pečadara Duha Svetoga. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj.
našega istine i za svog Hristo braću našu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo za milost, život, mir, zdravlje, spasenje i oproštaj grehova sluge Božije i milja nam. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Prosvetila si se, miro pomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Krstila si se, prosvetila si se, miro pomazala si se, osvetila si se, umila si se u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode se pomolimo, Gospode pomiluj. Vladaru Gospode Bože naš, koji si likom svojim počasovao čoveka i ustrojio ga duše razumne tijela blagolikog, tako da tijelo služi razumnoj duši, glavu si na vrh postavio i njoj mnoga čovjeka smestio, pa je za nebe jedna drugome i glavu si pokrio kod sobne vrhu. Zahvaljivao tebi, izvrsnom umetniku, ti sam gospodar koji ti blagoslovi ovo dete i neka na glavu njemu siđe blagoslov tvoj. I kao što si preko proroka Samuila blagoslovio Davida cara, blagoslovi i glavu sluškinje tvoje Lorene rukomene grešnoga, dolazeći na nju dukom tvojim svetim, da bi napredujući uzrastom i dugovečnošću tebi slavu uznosila i vidjela dobro Jerusalimsko u sve dane života svoga, jer tebi priliči svaka slava, čast i obožavanje od svih sinu i svetom i duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Thank you.
Postrizava se sluškinja Božija Lorena. Neće, boli Mila, nemoj. U ime Oca. I Sina. I Svetoga Duha. Amin. Domaćin, Gospod Isus Hristos, dobila je još jednog člana, našu malu Lorenu. Dragi kume, za tebi je ovo velika čast. Velika čast, ali ujedno i velika obaveza. Tvoja je dužnost kao kuma da Lorenu vaspitavaš u pravoslavnoj veri, da je učiš svim hrišćanskim vrlinama, svim hrišćanskim zakonima, da uzrasta u pravu hrišćanku, u pravu srpkinju. Da pomažeš u vaspitanju djece Lorenijim roditeljima, da Lorena nam izraste u pravu hrišćanku, da bude ponos svojim roditeljima, svome mjestu, svome kumu i svima nama hrišćanima. Živi, zdravi, bili na mnogi godine. Sa srećom još jednom. Možemo da se obučemo? Možete da se obučete. Evo ovako. Dajte Maksima jednu rakijicu. Zdravi ste. A će jednu rakijicu? A će se? Gdje si, kume? A će jednu rakijicu? Baci pet.
Baci pić. On je ovdje najveći šmeker, sad znači. Gdje ti ovdje? Najveći kapu. Gdje ćemo ja i ti? Ja još malo samo, pa ćemo ja i ti. Sad ću još malo u penziju, pa ćemo ja i ti na Moravu. Koliko ima kuma još na penziju? Nije star kuma. Ja sam mislim idemo ove godine kume. Ali mi ne daju. Ali mi ne daju. Ja mogu se stavim jednu kliju prošli do 8 mjeseci. Ja sam medljena. A sad ćeš malo ti štiri klinice, jel?
samo vina malo, malo vina. Neće me doživlja. Ima ovdje. Da kurimo kalabajmo ga, no taj da popijemo je. Da mogu reći se baci. Stigi sve to pričenje, Lorene.
Thank you.
Thank you.
Zakini djete! Zakini djete! Sa mamom i tatom. Thank you.